Ulaganje u privredu okruga i grada Vranja su bila daleko veća kada je Demokratska stranka bila na vlasti u Republici nego sada. Mi smo obezbeđivali nepovratne subvencije, a ne kredite koji će se vraćati, kao što je to sada slučaj sa Simpom, kažu vranjske demokrate. Apsolutna je neistina i to želim da demantujem, tu informaciju koja je izneta. Znači, radi se o neistini da je za period koji je obuhvaćen unazad od 2000. godine pa do dan danas samo 2,8 milijardi dinara došlo u Vranje, a da je navodno u periodu mandata ove vlade od toga 1,3 milijardi, dakle polovina samo za jednu godinu, a unazad smo mi radili navodno 13 godina, a ništa nismo uspjeli od milijardi da donesemo. Apsolutna neistina. Samo na ime subvencija, Jumko je dobilo 550 milijuna dinara. 2008. i 2009. godine još 360 miliona. To je ukupno, znači, od 2008. do 2013. godine 910 miliona dinara samo na ime subvencije. Od 2008. do 2013. godine Jumko je dobio iz robnih rezervi 2500 tona mazuta, negde oko 200 miliona dinara. Od 2010. godine do 2013. godine na ime ugovora sa vojskom, PTT-om, Telekomom, EPS-om i ostalim javnim preduzećima, Jumko je zaključio ugovore u vrednosti 2,5 milijarde dinara. Zavarivač je svake godine dobijao milione, samo u 2014. ni jedan dinar. Osim značajnih ulaganja u privredu i status grada, završetak brane Prvonek, slobodna zona su tekovine iz perioda vlasti demokrata. A ovo što se sada dešava je nedopustivo, ističu u Demokratskoj stranci. Sva ona sredstva koja se ostvaruju i obezbeđuju od uštede, pre svega od građana, od javnih službi, od državnih funkcionera, od penzionera, je odlukom Vlade Republike Srbije u poslednjih 4 ili 5 dana, znači, usmeren transferima prema gradovima gde su gradonačelnici iz Srpske napredne stranke, među njima prvi Kragujevac sa 300 miliona dinara, Niš sa 210 miliona dinara, Novi Sad sa 120 miliona dinara, Leskovac sa 120 miliona dinara. Da li su to uštede koje su uzete od građana da bi se nesposobnim gradonačelnicima iz Srpske napredne stranke popunio budžet? Demokrate tvrde i da Simpo nije platio porez na isplaćene zarade, iako je u javnosti rečeno suprotno.